Hej Bošnjaci, dokad će vam Allah davat priliku da se pokajete? Hej Bošnjaci, kad ćete pameti doći? Allahom, ja sam Bošnjak. Sa 15 godina sam bio u ratu i nosio sam pušku i ponosan sam na to. Ali nisam vidio blentaviji narod od ovih Bošnjaka. Allahom i Svevišnji. Haj zafrka Japanca da rekne volim Amerikanca. Nikad mu zaboravit neće što mu je bacio onu atomsku bombu na Hirošimi. A Bošnjo pjani i blentavi za 5 dana nakon rata odmah pošao slušat muziku one koje su pjevale postičući neprijateljsku vojsku da ubijaju muslimane. E Bošnjo, jesi blentav, Allaha mi svevišnji. Koliko ti treba genocida NATO-om da se izvrši pa da jednom ga zapamtiš? Koliko Bošnjakinja treba silovat? Hoćemo li čekati da namiri na milion majka ga ubila? Ili ćemo se zadovoljiti sa ovih 40.000 što sad imamo? Ima li takvog naroda na planeti, a s druge strane tako dobrog i merhametli naroda koji ne more mrava zgazit na putu? Nema takvog naroda na planeti, Allaha mi, da je uspio objedin takve dvi stvari u svom životu. Da je toliko merhametli i da je toliko dobar i prema svom neprijatelju je dobar, ali isto tako zaboravam više nešto treba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.